Velibor Mrkajić 6 mjeseci živio je samostalno u stanu sa još dvoje mladih ljudi iz udruženja Sunce nam je zajedničko. Kaže, život u zajednici im je prijao i uspjeli su da organizuju život bez tuđe pomoći. Pa znači svak je imao neki svoj posao, znači ujutru je bilo pijemo kafu, idemo na posao, vraćamo se sa posla, odmah se fata neko nekog posla, neko čisti, neko riba, neko kuva ručak i tako dalje. Baš je svaki dan bilo samo rad, radi, samo rad, druženje. Uveče smo išli malo i šetali, išli u crkvu. Znači, za ovih 6 mjeseci sam ovu dvojicu kolega malo i po gradu prošetao i upoznao ih sa svojim kolegama. I baš im je bilo i oni kažu da jedva čekaju da tako nešto oživi. Okrugli sto održan je na temu stanovanje uz podršku za omladinu sa intelektualnim poteškoćama, a i prikazan je kratak dokumentarni film o organizovanju njihovog samostalnog života u stanu. Glavni cilj je prevencija odlaska tih mladih ljudi u institucije zatvorenog tipa. Društvo je deca sa i omladini sa poteškoćama u razvoju omogućilo osnovno obrazovanje, inkluziju kroz osnovno obrazovanje, omogućilo im je da kasnije nastave srednje obrazovanje tako po inkluzivnom modelu. Nakon toga neki se zapošljavaju, neki odlaze u centar za djecu sa smetnjama u razvoju, znači ostaju u svojim lokalnim sredinama. Pitanje je šta dalje, kad njihovi roditelji budu stariji, šta dalje njima pružamo? Ako ih zatvorimo u institucije zatvorenog tipa, znači sve to što smo mi do sada radili pada u vodu. Zato mi pokušavamo da uradimo srednju prevenciju odlaska tih mladih ljudi koji mogu samostalno da žive, prevenciju odlaska u institucije zatvorenog tipa. I mislim da možemo uz podršku gradske uprave, ministarstva sutra da ćemo zagovarati taj način programa. Što je pokazalo ovih 6 mjeseci, da vaše viđenje, da li je to održivo i da li je to dobar način? To je odličan način, u stvari to je alternativa smještaju ustanove zatvorenog tipa. Mi smo pokazali da možemo, deca su pokazala da mogu, njihovi roditelji su također zadovoljni zato što znaju, odnosno lakše im je šta će biti sa njima sutra poslije nas. U nekoliko gradova Federacije Bosne i Hercegovine za 85 mladih ljudi obezbeđeni su uslovi života u zajednici, što se pokazalo kao obaveza kako lokalne zajednice, tako i svih nivoa vlasti, kaže Haris Haverić, direktor organizacije Sumero. Udruženje u Trebinju je napravilo model koji će obezbijeti budućnost za ovu populaciju i ovom prilikom pozivamo da obezbijede stanove, obezbijede asistente kako bi osobe s intelektualnim teškoćama imali život dostojan čovjeka i jednake mogućnosti, jednake šanse da ostanu i opstanu u Trebinju. Program Servisi podrške, dobar način socijalne uključenosti, projekat je UNDP-a, a finansirani od strane Europske unije uz podršku grada Trebinja.